Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme Prati ili Subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizalo obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. U poslednje vreme ozbiljno se povećao rizik od nuklearnog sukoba, a Sjedinjene Američke Države odustaju od formulacije strateška stabilnost, rekao je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov. Slažem se da su nuklearni rizici u poslednje vreme značajno porasli i da situacija u sferi bezbednosti i međunarodne strateške stabilnosti otvoreno degradira. Uzroci svega toga su očigledni. Sjedinjene Američke Države žele da povrate globalnu dominaciju i ostvare pobedu u onome što oni nazivaju suparništvo velikih sila. Oni odustaju od formulacije strateška stabilnost, koju nazivaju strateško suparništvo. Oni žele da pobede, rekao je Lavrov. On je istakao da Sjedinjene Američke Države uništavaju celu arhitekturu kontrole naoružanja. Posebno smo zabrinuti jer Sjedinjene Američke Države već 2 godine odbijaju da ponovo potvrde osnovni princip, postulat da u nuklearnom ratu ne može biti pobednika i da samim tim nikada ne bi trebalo da dođe do njega, rekao je Lavrov. Prema rečima Lavrova, već 2 godine taj predlog sastavljen na osnovu onoga o čemu su se dogovorili predstavnici rukovodstva Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza još u prošlom veku čeka potvrdu američke strane. Predsjednik Sovjetskog Saveza Mihail Gorbačov i predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Ronald Reagan svojevremeno su utvrdili da je nuklearni rat prosto neprihvatljiv. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov i početkom ove godine je upozorio da agresivni spoljnopolitički egocentrizam Sjedinjenih Američkih Država stvara opasan trend u svetu, što se ogleda u tome da Vašington istupa iz svih multilateralnih sporazuma i mehanizama koji sputavaju Ameriku da sprovodi svetsku dominaciju. Nastupajući na konferenciji o razoružanju, koja se održala u Ženevi, Lavrov je rekao da je prvi takav potez Vašington preduzeo još 2002. godine, kada je istupio iz najvažnijeg sporazuma o strateškoj stabilnosti, sporazumu o ograničavanju sistema protivraketne odbrane. On je podsjetio i na činjenicu da je Amerika jedina zemlja na svetu koja je upotrebila nuklearno oružje pre 75 godina na japanske gradove Hirošima i Nagasaki, čime je i pokrenuta trka u nuklearnom naoružanju čije se posljedice osjećaju i danas. U osvrtu na sporazum o likvidaciji raketa srednjeg i malog dometa, Lavrov je rekao da pravi razlog zbog čega je Vašington odlučio da istupi iz njega nije povezan sa stavom Rusije po tom pitanju. Prema njegovim rečima, Amerika je praktično odmah nakon istupanja iz sporazuma počela da sprovodi testiranja zabranjenih sistema, nakon čega su počele da se nižu najave da će ti sistemi biti raspoređeni u različitim regionima sveta. S tim u vezi, Lavrov je istakao da je recipročni stav Rusije da takođe istupi sporazuma o likvidaciji raketa srednjeg i kratkog dometa i da pruži odgovor na raspoređivanje tih sistema, maksimalno odgovoran pristup. Lavrov je rekao i da je Rusija predložila Americi da se stavi akcenat na formulu koju su svojevremeno utvrdili posljednji sovjetski lider Mihail Gorbačov i tadašnji predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Ronald Reagan o tome da u nuklearnom ratu ne sme biti pobednika. U cilju smanjivanja tenzija i očuvanja mogućnosti da se nastavi dijalog, neophodno je staviti akcenat na formulu Gorbačova i Reagana. Moskva smatra da bi takav stav Zapada predstavljao pozitivan signal za celokupnu međunarodnu zajednicu. Međutim, Vašington na te pozive ne odgovara, dodao je on. On je također rekao i da nova nuklearna doktrina Sjedinjenih Američkih Država drastično umanjuje prag upotrebe takvog naoružanja. Takav stav je potvrdio i zamenik ministra odbrane Rusije Sergej Rivjabkov. Nesporna je činjenica da se situacija u oblasti strateške stabilnosti i dalje pogoršava,
Rizici također rastu. Postoji rizik od izbijanja nuklearnog rata, čak i u situaciji kada strane ne nameravaju da pokrenu nuklearni sukob, istakao je on. Postupci naših kolega na zapadu postaju emocionalniji, a ponekad i veoma agresivni, objasnio je Ryabkov. Govoreći u Moskvi na predstavljanju izveštaja Nacionalnog istraživačkog univerziteta, Visoka ekonomska škola, koji je bio objavljen pod naslovom Novo razumevanje i načini jačanja multilateralne strateške stabilnosti. On je napomenuo da zapadni partneri blokiraju rad kanala za dijalog i nastavljaju da podrivaju arhitekturu kontrole naoružanja. On je dodao i da je Rusija zabrinuta zbog situacije oko sporazuma o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnih proba. Moskva zna da Washington održava svoje poligone u stanju gotovosti za moguće nastavljanje testiranja, izjavio je on. Naš stav je dobro poznat. Mi se zalažemo za nastavak punopravnih pregovora o obezbeđivanju strateške stabilnosti i međunarodne bezbednosti i računamo na recipročnu spremnost naših prekookeanskih kolega za ozbiljan i zainteresovan dijalog, naglasio je diplomata. Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je sporazum o zabrani nuklearnih proba 1996. godine, ali on nije stupio na snagu, jer ga nije potpisalo nekoliko država, među kojima su i Sjedinjene Američke Države. Sve evropske zemlje, uključujući Rusiju, Veliku Britaniju i Francusku, ratifikovale su ovaj sporazum. Washington i dalje odugovlači rešavanje pitanja produženja sporazuma o strateškom ofanzivnom naoružanju i nije spreman za suštinsku raspravu o problemu, smatra Ryabkov. Sljedeća žrtva američke težnje da sebi odvežu ruke u oblasti kontrole oružja mogao bi biti sporazum o merama za dalje smanjenje i ograničavanje strateškog ofanzivnog naoružanja. Jedan od posljednjih preostalih kamena temeljaca strateške stabilnosti. Sporazum ističe 5. februara 2021. godine, podsjetio je Ryabkov. Washington nastavlja da odugovlači sa rješavanjem pitanja njegovog produženja. Veštački se stvara neizvesnost. Uprkos našim predlozima da se sporazum produži na 5 ili manje godina, pod uslovom prihvatljivog rješavanja problema ponovnog naoružavanja dela američkih strateških nosača za nuklearne misije. Oni nam govore da za sad nisu spremni za sadržajan razgovor o tome, ukazuje zamjenik ministra. Ryabkov je naveo da Rusija smatra da je nemoguće nastaviti sa smanjenjem nuklearnog oružja bez ograničenja u oblasti protivraketne odbrane. Ne govorimo o tome da bi sve to trebalo da bude zamrznuta konstrukcija. Apsolutno ne. Naprotiv, mnogo pre dolaska aktualne američke administracije smo na svim nivoima naglašavali da će, na primjer, dalji koraci za smanjenje nuklearnog naoružanja biti hipotetički mogući, samo ako se u potpunosti uzmu u obzir svi faktori koji utiču na stratešku stabilnost, naglasio je on. Prevedeno na razumljiviji jezik, to znači, na primjer, da je nemoguće nastaviti sa skraćivanjem bez odgovarajućih ograničenja u oblasti protivraketne odbrane, dodao je zamjenik ministra. Približili smo se granici kontrole naoružanja, iza koje će postati imperativ potpuno razmatranje nuklearnih potencijala drugih država koje posjeduju takvo oružje, zaključuje Ryabkov.